U saobraćajnim nesrećama na području policijske uprave Pirot od 1. juna do 31. jula život su izgubile dve osobe, 10 je teže, a 32 lakše povređeno. U cilju bezbednosti učesnika u saobraćaju, saobraćajna policija tokom letnjih meseci pojačala je kontrolu za otkrivanje prekršaja koji su najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda. U junu i julu sankcionisano je 2349 prekršaja. Najbrojniji prekršaji su nedozvoljena brzina kretanja, 1012, nekorišćenje sigurnosnog pojasa, 311, i vožnja pod dejstvom alkohola 107. U toku je i međunarodna akcija TISPOL usmerena na otkrivanje prekršaja nepoštovanja ograničenja brzine kretanja. Ova akcija traje do 18. avgusta. Saobraćajna policija koristi sve raspoložive uređaje za merenje brzine i prilikom svakog zaustavljanja vozila zbog prekoračenja brzine kontroliše korišćenje sigurnosnih pojaseva i svaki kontrolisani vozač je podvrgnut alkotestu. I saobraćajna policija apeluje na vozače da se pridržavaju propisa brzine kretanja vozila, da ne voze pod dejstvom alkohola, da koriste sigurnosni pojas na prednjem i zadnjem sedištu, na put kreću odmorni, odnosno u toku vožnje prave češće pauze, da poštuju saobraćajne propise i time čuvaju svoj i živote drugih učesnika u saobraćaju.